U Požarevcu je održana praktična edukacija u jednom od stilova kung fu veštine, koja se zove Vin Chun. Da je upornost jedna od osnovnih odlika sportista koji se bave drevnim borilačkim veštinama, svedoči i podatak da je to njihov novi početak na ovim našim prostorima. Sportski centar i kung fu klub Požarevac po drugi put su u Požarevcu organizovali seminar tradicionalnog Vin Chun kung fua. Ovog puta seminar je imao i međunarodni karakter, jer su osim predstavnika 7 klubova iz naše zemlje na njemu aktivno učestvovali i članovi kung fu kluba Makedonija i Skoplja. Cilj seminara je osnivanje tradicionalnog Vin Chun kung fu federacije Jugoslavije. S obzirom da primamo Makedonce, oni će isto ući u našu federaciju. Pored federacije osnovana je i liga, znači liga u kojoj će se vršiti takmičenja. Prvo takmičenje je predviđeno za jul mesec u Požarevcu, znači Požarevac će biti domaćin. Na juče održanoj osnivačkoj konferenciji odlučeno je da Požarevac u buduće bude sedište jugoslovenske kung fu Vin Chun federacije, a ovdje se u martu planira i gostovanje velikog majstora ove istočnjačke borilačke veštine Ilijama Chunga. Polaznicima seminara tajne Vin Chuna prenosio je majstor Božidar Gabersek, glavni instruktor za Australiju i Evropu. Instruktorima i učenicima demonstrirane su sve odbrambene tehnike Vin Chuna, kao i borba mačevima i vežbe sa drvenom lutkom. Seminar se završava sutra polaganjem ispita učesnika za više stepene ove borilačke veštine.